Nezadovoljni radnici sa sjevera Crne Gore protestovaće se jutro u podne u Bijelom polju zbog loše materijalne situacije. Oni će od državnih institucija tražiti da ispituju propale privatizacije preduzeća na sjeveru zbog kojih su, kako kažu radnici, ostali na ulici. Član organizacionog odbora proteste Svetozar Čabarkapa rekao je Radio Antena M da je radnike pritisla nemaština, pa više nemaju kuda bez na proteste. Zato će, kako je dodao, sjutru 5 do 12 ispred zgrade Višeg i osnovnog tužilaštva u Bilom polju reći šta ih muči. Prema njegovim riječima, u Crnoj Gori je gotovo svaki radnik oštećen i nezadovoljan, pa ne sumnja da će mnogi doći na protest. Organizatori velikog podgoričkog protesta Unije slobodnih sindikata, Mreža za afirmaciju nevladinog sektora i Studentska unija podržat će radnike sa sjevera, ali u Bijelo polje neće ići jer su zauzeti oko organizacije velikog protesta.